شعوبنا. To je animatorni za predsjednika takmičarske komisije. Gubi ekran na sale. Hvala vam. Gde si Grk? Šabane. Relja dobijaš ga. Thank you.
napar, Elja! Elja, ruke, ruke! Ostajmo u kraju! Do kraja, kidaj! Ne, zale, ko ti povodi? Ajmo, Relja! Ajde! Tako je, taktički, polako. Dobro je, neka, možeš. Kako trpi udarce, jebo mamu. Relić trpi udarce, boli ga noga, a trpi. Opa! Kidaj ga! Na teren, Relja! Još jedan! Još jedan! Do 75 kg.